Ustavni sud, odlučujući o zahtevu 6 delegata Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, utvrdio je da Republika Srpska nema ustavnu nadležnost za regulisanje pravne materije koja je predmet zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti Republike Srpske, jer je to nadležnost Bosne i Hercegovine. Ustavni sud stavio je sporni zakon van pravne snage. Zakon je trebalo da stupi na snagu 13. aprila, ali ga je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit dan ranije suspendovao i doneo odluku o njegovom neprovođenju dok Ustavni sud BiH ne donese stav o tom pitanju. Zvaničnici Republike Srpske tvrde da je imovina Srpske ona koja se nalazi na njenoj teritoriji, a da institucije na nivou BiH mogu da je koriste ukoliko za to ima potrebe, jer je tako navedeno u Daytonskom mirovnom sporazumu, odnosno Ustavu Bosne i Hercegovine.